U našem gradu danas malo i umereno oblačno. Jutarnja temperatura iznosila je minus 2 stepena, tokom dana do 13. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je visok 1029 milibara. Pretežno sunčano vreme očekuje nas sutra. Jutarnja temperatura biće minus 2, maksimalna dnevna do 13 stepeni. Slab jugoistočni vetar duvaće brzinom do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak za sutra iznosit će 1028 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu proteći će bez padavina u smenu sunčanih i oblačnih perioda. Jutarnje temperature biće u intervalu od minus 2 do 2, a maksimalne dnevne između 8 u utorak i 13 stepeni u subotu. Biometeorološka situacija pogodovaće hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama, a pojačane tegobe mogu osetiti i astmatičari, posebno u jutarnjim časovima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.